Desetoro džudista Srbije takmičiće se na svetskom prvenstvu u Dohi od 7. do 14. maja. U glavnom gradu Katara više od 600 najboljih džudista iz skoro 100 zemalja borit će se za titulu svetskog šampiona i kvalifikacione bodove za olimpijske igre Paris 2024. Na ovom takmičenju u organizaciji Međunarodne džudo federacije Srbiju predstavljaju Milica Nikolić, Andreja Stojadinov, Marica Perišić, Anja Obradović, Milica Žabić, Strahinja Bunčić, Darko Brašnjović, Nemanja Majdov, Aleksandar Kukolj i Bojan Došen u kategorijama od 48 do 100 kg.